Prosječna mjesečna neto plata u Bosni i Hercegovini u januar ove godine iznosila je 870 konvertibilnih maraka i nominalno je viša za 0,8% u odnosu na decembar, te veća za 2,7% u odnosu na januar prošle godine. Najniža prosječna neto plata od 541 konvertibilnu marku bila je u djelatnosti pružanja smještaja, te pripreme i usluživanja hrane. U građevinarstvu je iznosila 567 konvertibilnih maraka, dok je prosječna neto plata u administrativnim i pomoćnim uslužnim djelatnostima iznosila 593 konvertibilne marke. Prema podacima Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine, u financijskim i djelatnostima osiguranja prosječna neto plata u januaru iznosila je 1423 konvertibilne marke, u proizvodnji i snabdijevanju električnom energijom, plinom, parom i klimatizaciji 1414 konvertibilnih maraka, dok je prosječna neto plata u sektor informacija i komunikacija iznosila 1242 konvertibilne marke. Prosječna bruto plata u Bosni i Hercegovini u januaru 2018. godine iznosila je 1351 konvertibilnu marku i nominalno je veća za 0,8% u odnosu na decembar,